Dva rođena brata, stara 38 i 31 godinu, iz okoline Srbobrana, poginuli su juče u stravičnoj saobraćajnoj nesreći kada su iz za sada nepoznatog razloga izgubili kontrolu nad motorom i direktno se zakucali u automobil. Nesreća se dogodila juče oko 15 časova na lokalnom putu kod Srbobrana, u trenutku kada jedan od braća upravljao motorom, dok je drugi momak bio njegov putnik. Istraga će utvrditi kako je došlo do nesreće sa smrtnim ishodom u kojoj je povrijeđen i vozač automobila koji se sudario sa motorom. Uviđaj je trajao satima, a ta deonica puta neko vrijeme bila zatvorena za saobraćaj. Tela su prevezena na obdukciju koja će utvrditi kako i kada je nastupila smrt. Inače, vozač automobila je povrijeđen i transportovan je u bolnicu, a prije toga vatrogasci su molili da seku lim kako bi ga izvadili iz auta.